Opština Šid je raspisala javni konkurs za učešće privrednih subjekata u sprovođenju mera energetske sanacije u domaćinstvima na teritoriji opštine Šid. Lokalna samouprava opredela se za 4 mere, to su ugradnje i nabavka materijala za termičku izolaciju, zamena spoljnih prozora i vrata, ugradnja kotlova na prirodni gas ili biomasu i nabavka instalacije solarnih kolektora za grejanje sanitarne tople vode. Maksimalni iznos bespovratnih sredstava koje dodeljuje opština Šid i ministarstvo iznosi 50% od ukupnog vrednosti investicije sa PDV-om. Što se tiče javnog konkursa, ono što bih napomenuo je da podnosilac prijave mora imati sedište na teritoriji opštine Šid, izdvojenu jedinicu ili da je ovlašten distributer sa teritorije opštine Šid. Što se tiče iznosa sredstava koja su opredeljena, to je 2 miliona dinara ministarstvo i opština Šid. Znači da je po merama, znači za prvu meru do 110.000 dinara sa PDV-om, za drugu meru 110.000 dinara sa PDV-om, treća mera 85.000 dinara sa PDV-om i četvrta mera 70.000 dinara sa PDV-om. Što se tiče sredstava, ovo je pilot projekat, tako da mi očekujemo da u narednoj godini budu veća sredstva i da se više uradi što se tiče izolacije, što se tiče energetske efikasnosti na teritoriji opštine Šid. Rokovi za prijave privrednih subjekata sa teritorije opštine Šid je 31.7. Kada se završi izbor privrednih subjekata, tada će se raspisati konkurs za građanstvo. Prijave se predaju lično na pisarnici opštine Šid, preporučeno, a za sve dodatne informacije možete obratiti na broj telefona 062-755-254, 022-719-142 ili na mail adresu energetskaušteda@šid.rs.